Ako od Mehe, odmah da vas obavijestim. I najbolje jagode. A jesu i krupne, mašanla. Mašanla. A ne samo jagode. Ima ono više, još sadnica. Ko nije stigao da posadi, evo kod Mehe to sve imaš. Da napomenemo, kod Mehe Gutića. Čitavu zimu. Nisam dolazio u Gornje Jakoviće kod džamije. Sad sam došao da vidim dokle su došle, dokle se došle sa pripremama za otvor džamije u Gornjim Jakovićima. Koliko vidim, naraj je obnovljena, prefarbana. Sad ćemo tražiti Harkana da nam on malo više ispriča šta se do sad uradilo i šta se planira još uraditi. Sad sam našao i Harkana ovdje. On je ovdje i blagajnik i odbornik i alfa i omega. Aha. A Harkane, daj mi pričaj, šta ste do sada uradili i šta planirate dalje do otvora džamije? Otvor džamije je, ako sam dobro zapamtio, 27. julija, tako? Jeste. Ajme pričaj, šta ste uradili do sada? Pa uradili smo jedino ovu munaru. Tešnja zapravo. A sad je na radu, trebali smo juče startati ovu verandu ispred džamije. A trebali smo dole polijepiti kamen, pa prekrivati ovo ispod izbrodu. To ćemo kamenom obložiti sve dole, da. Pa obložit ćemo ovo postolje, ove munare, jer taj poliv to je slabo. Da. Pa onda krov ćemo promijeniti, to će iz ovaj rad Alić, ali Mariju će raditi gore na kraju kubeta, to će raditi Enova izjaz. Ali ne da vrijeme, juče je već trebalo startati za sa radom, ali kiša. Sa radom, ali kiša je juče i danas i tako da. Krećenje isto tako, to će rad Hase Moler, on je juče trebao početi raditi, ali ne daju, ne da vrijeme. Vremenski uslovi, da je to tako, šta ćeš, ne može drugačije. Ali ja mislim ako Bog da će se stići sve. Narod se odaziva. Hvala narodu. Narod je, non stop se pomalo ide. Nova sredstava imamo i tako da posle još ima puno. Ovu šehijsku ploču moramo prenti. Prenit ćemo je ovdje u čošak, to ćemo raditi. To će nam napraviti postolje iskozarše što radi. Što radi flastare Ne veze kako se da. Da. Tako da. Dobro. Da je to sve ide do sada po planu, ali samo vrijeme da bude fino, to je za 20 dana gotovo sve. Puno posla, ali ima i dovoljno vremena da se uradi, da se pripreme završi. Znači, da još jednom naglasimo, otvor džamije u Gornjim Jakovićima je 27. juli. Ti si ono nešto spomenuo za otvaranje, ko želi otvarati? Da. Šta treba? Da. Pa mi smo najavili, dogovorili se, nije bitno ko je koliko davao u izgradnji ovoga, znači to ne vrijedi. Početna je cijena 10.000 maraka, pa bujrum, kogod želi, mora se prijaviti. Hvala Harkane, živ i zdrav bio, pa opet uskoro se vidimo ponovo kad budemo počeli raditi. A još da napomenemo, to smo zaboravili, znači i rasvjeta urađena. Rasvjeta kompletna je urađena iz unutra i izvana. Izvana ovo su dugačke, to sve led sjelce koje manje troše, a kvalitetnije su i puno izdrže. Jakpović jedin, zvan je Paljevna, evo ga, sa novim kamionom u mom džematu. Wow, ovo nešto nova farba, sve nešto novo. Wow. A
Je li to novi kamion? Jeste. E, čestitam, da si živ Izrael. Svaka čast, dječko. Joj. Kamion 12-13 godina star. Ha? Pa ovako liči da je nov. Pa to se država. Svaka čast, čestitam. To se, a ponos čaršije. Ovo je čaršijski ponos, jel? E, dok stikam ovo klizišta, Hrvati, i ovdje kod Senada, i Senade Hegić. Ova trišnja je šlama, ali ovo izgleda da neće sazriti jer ovo vrijeme ne da ni da sazrije. Fantastično. Danas starenca nije baš ništa alarmantno, već opao je vodostaj. Ovo je Vrđevo pjeo, kontraperije ima. A kontraperije? Ja. Ima žuđa među voda, ne znam ti. Aj, aj. Daj malo da ga... On nekako izgleda ako nekako ono... Ja. Očarapu, očarapu to, ne. Kako se kaže? Evo vam preko vode, isto tako. Porodica Fazlić, Ferit Fazlić. Dok se slikam tamo kod Hirke, pa da onda je ovaj sokak prema Hirki. Kompletno. Poslikam. Prije 2 mjeseca. Raja, dok se čistio Kozarac, čaršiju, čistili su i ovu autobusku stanicu od smeća. Prošle godine je Zizi to čistio. Ovdje sam neko postio u kanđe smeće. I evo, Raja baca ovu kantu konzerve. A ovu kantu komunalno neće da prazni, kao nije to njihov posao. I kantu prazni Sabit Čustić, vlasnik rasadnika Čempresi u Bešćima. On ovo pokupi svaki 7-8 dana smeće i nosi kući i baca u svoju kantu za smeće. Sabit Čustić čisti oko spomen obilježja. On to redovno radi. Jakpović jedin, zvan je Paljevna. Evo ga, sa novim kamionom u mom džematu. Wow, ovo nešto nova farba, sve nešto novo. Je li to novi kamion? Jeste. E, čestitam, da si živ Izrael. Svaka čast, dječko. Joj. Kamion 12-13 godina star. Ha? Pa ovako liči da je nov. Pa to se država. Svaka čast, čestitam. To se, a ponos čaršije. Ovo je čaršijski ponos, jel? Danas, četvrtak, 16. maj, 2019. 9 sati, jutro. Dosta hladno. Pa čitava hefta je kiša, i kiša, i kiša. Bora sam ti ljudi koji već. Kako je?
Još on zna ko je, ba, ja ne znam ko je. Ko? Sve ja znam. On zna ko je. Odmah sam vidio sve. A nisam samo ja, ne svi su vidio. Evo već. Godinu dana nisam slikao djedu Karabašca. Došao je, evo ga opet, učrvenio se. Učrvenio se. Vidi, vidi, pa nisam ja nisam djede. Pa djedo, djedo, pa. To je partizanovac. Jel de? Oja, Titin, borac. On dolaze, gledaj, komunista. On u crveno. I šta je još najinteresantnije, djedo ozbiljan. GM, GM, još da je Mercedesom izga slikao. Ajde, GM, kroz ovaj... Dedo. Kašiju, dedo. Natjera Kručaša da te uslikam Mercedesom. Prošli neko je rekao će da rekao da dođe, da pregleda je. Ponovo. Slika je jedno muško Ovo je što je bio.